Doskorašnji američki predsjednik Donald Trump u fokusu je večerašnje godišnjice konferencije njegove republikanske stranke. Glavno pitanje na konferenciji konzervativne političke akcije biće da li republikanska stranka ostaje uz doskorašnjeg šefa Bele kuće, navodi Glas Amerike. Trump će se večeras obratiti okupljenima, što će biti njegov prvi javni nastup od kako ga je 20. januara na mestu predsjednika SAD zamenio demokrata Joseph Biden.